ako je potrebna podrška da bi se bavio kritičkom timišći da zaradi problem za svoj grad. Ja ću samo da pozvati bilo kog predstavnika predstavnika predstavnika. Može i moj govornik. Prođi samo čas kod mene. Prođi samo kod mene. Junijorske košarkaške reprezentacije Jugoslavije 1988. godine,
njegova majka Vesna Krstić, sada Vasić, rukometašica i nastavnik fizičkog vaspitanja u osnovnoj školi Bukarađević. Pored njih tu su i skijaši Siniša Živković, Mirna Stavel, Ivana Ćirić, rukometaš Nebojša Aleksić, Branimir Ćirić, čuveni profesor fizičkog vaspitanja u gimnaziji i porodica Manić, Katarina, košarkašica Crvene zvezde i Montpeljea i njen otac Dimitrije Manić, fudbaler Radničkog, jedan od najboljih u istoriji. Treba pomenuti i Miću Vidanovića, nekadašnjeg košarkaša, a sada ortopeda. Pored njih bilo je mnogih drugih uspešnih sportista. Gimnazija je 2006. godine bila najuspešnija srednja škola u Srbiji po rezultatima sa državnih takmičenja, a više puta je zauzimala drugo ili treće mesto. Svake godine 5 do 7 ekipa se plasira na državno takmičenje. Ove godine je muška atletska ekipa osvojila četvrto, a ženska peto mesto na državnom takmičenju u Kruševcu. Prošle godine su atletičarke osvojile treće mesto, a ekipa u basketu 3x3 je postala državni prvak. Ajmo jedan aplauz za njih. Ova istorija škole i postignuti uspesi obavezuju nas sadašnje kao i buduće učenike da nastavimo tradiciju i proslavljamo gimnaziju i Pirot u Srbiji i u svetu. Jedan veliki sportski pozdrav od učenika gimnazije i uživajte današnjim danom. Živo Pirot! Bravo majstore, živeo Pirot, zaista je živela gimnazija, nisam imao pojma da toliko sportista je pohađalo baš ovu gimnaziju. S tim u vezi, jedna diploma i za tvoju sadašnju školu, fenomenalni uspjesi, zaista, molim vas još jedan veliki aplauz i za ovog govora.